Zdrava Srbija zalaže se za ponovno osnivanje tzv. Seoskih opština u većim selima, koja su prirodni gravitacioni centri za okolna sela. Takvi oblici lokalnih samouprava već postoje na primjer u nekim državama Evrope kao što su Slovačka, Finska, Norveška, Španija. A takve opštine postojale su u SFRJ do reforme 1965. godine. Zato Zdrava Srbija želi da poljoprivrednike poveže s korisnicima po principu od njive do stola. Na taj način istovremeno razvijamo dva sektora, poljoprivredu i turizam. Takav pristup nalazimo u evropskim zemljama, na primjer u Austriji. To znači da jedna turistička regija sa svojim hotelskim kapacitetima tesno sarađuje s domaćim poljoprivrednicima iz lokalne sredine. I vi ćete kao gost vidjeti da konzumirate hranu i piće od konkretnog proizvođača iz okoline. Ne samo da ste povezali proizvođača i potrošača, već ste mu obezbedili poseban ugođaj iz autentične domaće proizvodnje. Zato 2. juna biramo listu Aleksandar Vučić Obrenovac sutra.